radaru kluba iz Ljutice Bogdana nalazi se napadač Ostendea, Fraser Hornby. Fraser Hornby je na pozajmici u Ostendeu iz francuskog Remsa. Radi se o škotskom špicu koji ima 24 godine i koji je ove sezone dao 8 golova u Jupiler ligi, što mu je najbolji učinak u profesionalnoj karijeri. Prošao je kroz akademiju Evertona, da bi ga potom Rams otkupio za 2 miliona evra 2020. godine. Vrednost mu se trenutno kreće oko 3 miliona evra.